Doktorka Marija Božović, specijalista epidemiolog iz Instituta za javno zdravlje, je istakla koje su to grupe stanovništva u povećanom riziku od oboljevanja i komplikacija gripa. Tu se pre svega misli na osobe starije od 6 mjeseci sa nekim hroničnim poremećajima. Misli se na kronične poremećaje, da li plućnog parenhima, disajnih puteva, kardiovaskularnih bolesti, nekog metaboličkog sindroma, pre svega šećerna bolest i onih hroničnih bubrežnih oboljenja. Osim toga, licima starijim od 65 godina, onima koji su smešteni u nekom kolektivnom smeštaju, kao i radnicima u kolektivnom smeštaju, starački domovi, neke ustanove socijalne i dečije zaštite, zatim trudnicama i deci od 6 mjeseci do 5 godina ova vakcina također preporučena. Kao i sve druge, i ova vakcina može izazvati neželjena dejstva. Međutim, ta neželjena dejstva su najčešće blaga, jako brzo prolaze. Znači, i ono što se javi prolazi u roku od 2 do 3 dana. Što se tiče samih neželjenih reakcija, najčešće su to one lokalne reakcije, to su crvenilo, bol i otok na mestu injekcije. I osim toga mogu se javiti neke sistemske, poput povišene temperature, glavobolje, malaksalosti, umora, bola u mišićima. To je sve nešto što, kažem, brzo prolazi i ne ostavlja nikakve posljedice. Vakcina ima dovoljno za populaciju koja je u riziku od oboljevanja i komplikacija. Vakcine je nabavljeno oko 23.000, tako da raspoređene su spram procena od prethodne potrošnje, odnosno potrošnje prethodnih godina. Božović se ovom prilikom osvrnula i na vakcinaciju protiv HPV virusa. Imamo vakcinisanih oko 6.500 devojčica. Od toga je 90% u uzrastu od 9 do 14 godina. To je ta neka primarna indikovana grupa za devojčice, znači u tom uzrastu. Ovu vakcinu mogu primiti i devojčice starijeg uzrasta, međutim, kod njih ova preporuka nije tako snažna iz razloga što vakcina nije efikasna kao u grupi od 9 do 14 godina. Što se tiče same opštine Budva, mogu napomenuti da ovdje imamo vakcinisane oko 33% devojčica, odnosno obuhvat je oko 33%. Kada je riječ o MMR vakcini, prvom dozom vakcinisano je oko 85% djece, a drugom dozom koja je obavezna za djecu koja su pred upis u osnovnu školu vakcinisano je oko 60%. Božović ističe da to nije dobar obuhvat jer smo i dalje u mogućnosti od pojave epidemije, te preporučuje roditeljima da vakcinišu svoju djecu.